niz jakih eksplozija u Hersonu. Sad, cijena nafte mogla bi porasti za 40%. Indeks vijesti. 12. jul, 6:07. Iz minute u minutu pratili smo najnovije informacije o ratu u Ukrajini. Niz velikih eksplozija potresao je jučer navečer grad Novu Kakhovka u pokrajini Hrsan u Ukrajini. Grad je, kao i veći dio Hersona, pod ruskom okupacijom. Svjetska bi cijena nafte mogla porasti za 40% odnosno na oko $140 po barelu ako se ne prihvati predložena gornja granica cijene ruske nafte, zajedno s izuzećima od sankcija koje bi dopustile isporuke ispod te cijene, izjavio je visoki američki dužnosnik Ministarstva financija. Američka ministrica financija Janet Yellen razgovarat će o provedbi predložene gornje granice cijene nafte s japanskim ministrom financija Sunikijem Suzukijem kada se sastanu u utorak, rekao je dužnosnik. Japanski dužnosnici izrazili su zabrinutost zbog preniske gornje granice cijene, ali nisu odmah odbacili potencijalni raspon cijena od $40 do $60 po barelu, rekao je dužnosnik. Ukrajinski ministar obrane kazao je jučer da je Zelenski izdao zapovijed da se izrade planovi za protunapad na jugu, u koji planira poslati 1 milijun vojnika naoružanih zapadnim oružjem granatiran je Harkiv. Broj mrtvih u raketiranju zgrade na istoku Ukrajine narastao je na 31. Zaustavljen je dotok plina kroz Sjeverni tok, plinovod koji direktno povezuje Rusiju i Njemačku kroz Baltičko more. U pitanju su redoviti ljetni radovi na održavanju koji bi trebali trajati najviše 2 tjedna, no Europa je u strahu da će ga Rusija trajno zatvoriti. Zvaničnik iz oblasti Harkova ubijen u eksploziji automobila. Blic, svet. 12. jul, 1 sat. Šef administracije naselja Veliki Burluk, koje se nalazi u sklopu ukrajinskog regiona Harkov, ubijen je u eksploziji automobila, saopštila je danas proruska regionalna vojno-civilna administracija. Eksplozija automobila u Velikom Burluku, u kojoj je ubijen lokalni šef administracije Jevgeni Junakov, bila je dobro isplaniran teroristički čin koji su organizovali nacisti iz ukrajinske vlade, navodi se u saopštenju vojno-civilne administracije. Automobil dignut u vazduh kad je ušao u njega, nova eksplozija u Hersonu, poginuo zvaničnik, odbio je saradnju, priveli su ga čim je izašao iz automobila, uhapšen ukrajinski gradonačelnik Hersona Sobolev povređen u eksploziji, dignut u vazduh automobil načelnika Hersonske oblasti, video, administracija dodaje da je teroristički napad, izveden uz pomoć sabotaže i izviđačke grupe, čiji su članovi podmetnuli bombu ispod automobila. Bihank, evo na kojim dionicama se sporije saobraća zbog radova. Avaz, vijesti Bih. 12. jul, 6:02. Na pojedinim dionicama se saobraća usporeno zbog radova foto, ilustracija zbog sanacionih radova na vijaduktu Klopče na dionici autoputa A1 Zenica Sjever Zenica Jug, saobraća se preticajnom trakom, dok su vozna i zaustavna traka zatvorene za saobraćaj. Na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela, tokom dana saobraća se naizmjenično, jednom trakom. U noćnim satima, 22:06 sati, saobraćaj se obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Sporije, zbog radova, saobraća se i na putnim pravcima, Žitomislići Počitelj, Ševašnjive, Donji Vakuf Travnik, Komar, Žepče Zenica, Golubinja, Bihać Bosanski Petrovac, Ripač Dubovsko i Bosanski Šamac Orašje, Grebnice Bazik. Na putu Rudogranični prelaz Uvac zbog oštećenja mosta, zabranjen je saobraćaj za teretna vozila maksimalnog osovinskog opterećenja preko 10 tona po osovini, dok je za ostala vozila brzina kretanja na mostu ograničena na 20 km/h, pojačan je promet vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prelazima Velika Kladuša i Bosanska Gradiška. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja su do 30 minuta. Danas u Bih sunčano, najviša dnevna temperatura do 31 stepen. Avaz, vijesti Bih. 12. jul, 6 sati.
U Sarajevu danas sunčano uz maksimalnu dnevnu temperaturu do 24 stepena foto. Arhiva danas se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od 12 do 18, na jugu do 22, a dnevna od 22 do 28, na jugu do 31 stepen. U Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura oko 14, a dnevna oko 24 stepena. Sutra će u našoj zemlji biti sunčano uz umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura od 13 do 19, na jugu do 23, a dnevna od 23 do 29, na jugu do 33 stepena. U četvrtak isto sunčano. Jutarnja temperatura od 15 do 21, na jugu do 24, a dnevna od 26 do 32, na jugu do 36 stepeni. Uz povoljne biometeorološke prilike, mirni san, više svježine u noći i tokom jutra, većina populacije će biti boljeg raspoloženja i ugodnije će se osjećati. Tegobe kod hroničnih bolesnika neće biti suviše izražene. Obzirom da će danju biti dosta toplije i uz nešto jači osjet sparine, poželjno je slojevito se odjenuti i ne pretjerivati sa aktivnostima u poslijepodnevnim satima. Šestoro povređenih u tradicionalnoj trci sa bikovima u Pamploni, foto. Blic, svet. 12. jul, 1 sat. Tri osobe su ubodene, a još tri su zadobile modrice u tradicionalnoj trci sa bikovima na festivalu San Fermin u Pamploni, saopštio je danas portparol Španskog Crvenog krsta. Monsun doneo poplave, broj žrtava nevremena u Pakistanu popeo se na 147, gori Kalifornija požar se proširio 5 puta za 3 dana, vatra preti prastarim sekvojama u Yosemitiju, video, Španija gori, toplotni talas preplavio zemlju, bukte i požari, kod Sevilje čak 43 stepena, foto, video. Radnik Crvenog krsta Hozel Daba rekao je za špansku nacionalnu televiziju da je jedan muškarac izboden na ulici, dok su još dvojica izbodena bikovskim rogom unutar arene na kraju. Trčanja, prenosi agencija AP. Kako je prikazano na televiziji, jedan bik je više puta bacao i udarao jednog trkača od drvene barijere na ivici ringa, a zatim drugog udara u zadnji deo noge. Spektakl je trajao nešto više od 3 minuta, dok su stotine trkača, uglavnom muškaraca, mahnito trčale ispred 6 borbenih bikova koji su jurišali kaldrmom ovog severnog grada. Tri druga trkača zbrinuta su zbog povreda zadobijenih u padu tokom trčanja. Trka se završava u areni u Pamploni, gdje kasnije tokom dana bikove ubijaju profesionalni borci bikova. Desetine hiljada stranih posjetilaca dolazi na festival u Pamploni. Saga se nastavlja, Twitter kaže da nije prekršio ugovor o spajanju s Muskom, a on ih ismijava, žele me sudski natjerati da ga kupim. Jutarnji, vijesti svijet. 12. jul, 5.53. Twitter Inc. objavio je da nije prekršio nijednu od obveza prema ugovoru o spajanju s glavnim izvršnim direktorom Tesla Inc. Elonom Muskom. Musk je u petak rekao da će nastojati raskinuti svoj ugovor vrijedan 44 milijarde dolara jer je tvrtka društvenih medija prekršila više odredbi ugovora. Izvršni direktor Tesla poslao je pismo upravi Twittera u kojem navodi da raskida akviziciju. Tik, Twitter, @ICM61 nije posve jasno hoće li Twitterov odbor prihvatiti naknadu od milijardu dolara za raskid ili će zbog dogovora doći do sudske bitke, a iz tvrtke za sad nema nikakvog konkretnog odgovora. Šta pokazuju posljednji protesti građana u BiH, poskupljenja ih ne brinu, glas dižu samo na koncertima. Blic, Republika Srpska. 12. jul, 1 sat. U više gradova Bosne i Hercegovine prošle sedmice su održani protesti zbog poskupljenja osnovnih životnih namirnica, goriva i raznih usluga, a odziv građana je bio, jednom rečju, skroman. Od Banja Luke, preko Prijedora, Bihaća, Tuzle, Zenice, Mostara, pa do Sarajeva, građani su se u prošlu sredu pridružili globalnoj inicijativi da protestom iskažu nezadovoljstvo zbog sve većih poskupljenja, pada životnog standarda i nekontrolisanog divljanja cena.
Najviše građana izašlo je na ulice Tuzle, njih oko 1000, dok je u drugim gradovima na trgove izašlo tek par stotina. Građane su na ulicu izvela posljednja dešavanja vezana za povećanje plata parlamentarcima, ali i čitav niz drugih problema poput visokih cena goriva, namirnica, smešnih i iritantnih izjava pojedinih političara, poručio je Adi Selman, građanski aktivista iz Tuzle. Predsjednik udruženja Restart Srpska, Stefan Blagić, koji je i organizovalo proteste u Banja Luci pod ironičnim nazivom "Nećemo plate, hoćemo obećanja", poručio je da političari nisu uradili apsolutno ništa da smire inflaciju u BiH, čiji su građani praktično preko noći osiromašeni za 20-30%, a oni mogu sebi da povećavaju plate. Blagić kaže da se to dešava i u državama regiona, u Evropi, svetu, ali sve normalne zemlje su reagovale da pomognu nekako svom stanovništvu. Samo mi ovde, ne samo da nećemo da pomognemo, nego mi i odmažemo tako što još više novca tovarimo na partijske parazite koji ne rade apsolutno ništa u skupštinama, rekao je Blagić. Podsjetio je da je Uprava za indirektno oporezivanje BiH saopštila da je u prvih 6 mjeseci po osnovu PDV prikupljeno 848 miliona KM više nego u istom periodu prošle godine. Oni dobijaju ekstra profit, a građani samo ispaštaju, zaključio je Blagić. I dok su na ulice gradova u sredu izašli tek retki da izraze svoje nezadovoljstvo, društvene mreže danima gore od izliva nezadovoljstva građana širom BiH zbog poskupljenja goriva i osnovnih životnih namirnica. Tako, na primjer, grupa 50.000 građana za proteste protiv vlasti u BiH, koja na Facebooku ima skoro 25.000 članova, ovih dana je bila posebno aktivna vezano za pomenute proteste širom BiH. S obzirom na to da je na proteste na kraju izašlo tek par stotina građana u pojedinim gradovima, postavlja se pitanje da li je iko od tih koji izražavaju nezadovoljstvo preko društvenih mreža na kraju izašao na ulicu da protestuje. Za razliku od evropskih zemalja, u kojima građani zbog minimalnih nezadovoljstava podižu glas, građani u BiH, sudeći po dosadašnjoj praksi, svoj glas dižu samo na koncertima. Vest da je na nedavne proteste ispred zgrade zajedničkih institucija u Sarajevu zbog povećanja plata javnim funkcionerima izašlo tek nekoliko građana, dok je, istovremeno, pobednika, Zvezda Granda, u Tišnju dočekalo oko 20.000 ljudi, možda najbolje opisuje letargiju građana kada su u pitanju njihovi egzistencijalni problemi. Ako bismo izuzeli povremene primjere kada su određene kategorije stanovništva, poput demobilisanih boraca, prevoznika ili rudara, organizovali mirne proteste i štrajkove, mogli bismo reći da u BiH gotovo niko ne koristi svoje demokratsko pravo na javno iskazivanje nezadovoljstva. Zbog čega je to tako? Sociolog Vladimir Vasić ističe za Srpska info da su građani pomalo nezainteresovani po pitanju protesta iz prostog razloga jer su dosadašnji protesti, bar kada je u pitanju BiH, bili bez konkretnih ishoda. On kaže da je ključno pitanje i ko je organizator protesta, koja je njihova svrha i da li je posredi neka politička korist toga ko pokreće proteste. S tim u vezi mislim da su građani pomalo bojažljivi, nezainteresovani i uspavani jer više ne veruju u taj neki građanski aktivizam. Zašto? Pa, ne veruju iz prostog razloga jer se sve to na kraju svede na neku politiku. Ne trebaju, ne mogu i ne smeju političari da budu involvirani u podizanje naroda na neke proteste, ističe Vasić. Ukrajina pozvala partnere da uvedu nove sankcije Rusiji, stiže pojačanje teškog naoružanja u Kijev, sledi kazna Moskvi. Blic, svet. 12. jul, 1 sat. Ukrajina je danas pozvala svoje partnere da uvedu nove sankcije Rusiji i pojačaju isporuke teškog naoružanja Kijevu kako bi kaznili Moskvu zbog toga što je pojednostavila proceduru za naturalizaciju ukrajinskih građana, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova. Ministarstvo je taj potez Moskve opisalo kao zadiranje u ukrajinski suverenitet i navelo da je u suprotnosti sa principima međunarodnog prava, navodi Reuters. U današnjem izdanju Dnevnog Avaza čitajte, Srebrenica je sinonim za genocid. Avaz, vijesti BiH. 12. jul, 5:53. Naslovnica današnjeg Dnevnog Avaza, foto, Avaz u današnjem izdanju Dnevnog Avaza, najčitanijeg dnevnog lista u BiH, čitajte, Srebrenica je sinonim za genocid.
Srebrenica s dovom i suzama, hiljade ljudi oprostile se od 50 žrtava, da se zlo više nikad ne ponovi. Praćeno dovom i suzama, u krvavu potočarsku zemlju jučer je spušteno još 50 abuta. Oni su svoj smiraj, nošeni na hiljadama ruku, pronašli pored 6671 ranije ukopane žrtve genocida. Ispratilo ih je, prema procjenama organizatora, oko 25.000 ljudi koji su u potočare stigli iz svih dijelova BiH i inozemstva. Komentar dana napisao je Miralem Aščića, nema ni suza. Crna mrlja historije, poruka turskog predsjednika Erdoana, jaka BiH je naš dug prema šehidima. Obraćanje, jasna poruka Kristijana Šmita, Srebrenica je sinonim za genocid. Zakašnjela reakcija, Stjepan Mesić u potočarima za Avaz, sve su snimili i sve znali. Poruke Josep Borrelli, visoki predstavnik EU, moramo učiti iz prošlosti. NATO, jača se granica prema Rusiji, Švedska, a i Finska postaju bedem zapada. Prognoza, Bosna i Hercegovina koncem sedmice u zagrljaju vreline, slijede paklene vrućine, moguće temperature i do 42 stepena. Vlada KS izmijenjen zakon o upravljanju zajedničkim dijelovima zgrada, prekršaj za etažne vlasnike koji ne plaćaju minimalnu naknadu. Tužilaštvo ZDK, hoće li nasilnici završiti iza rešetaka, Nanu gušio i davio prijeteći joj da će je ubiti. Mostar uvodi vinjete, o odluci će raspravljati odbornici na GV, autobusima u grad samo ako se plati. Žena fudbalera Marijana Sisilija nakon šerijatskog vjenčanja s Anelom Ahmed Hođićem za Avaz, od prvog momenta rodila se ljubav. Asovi Novak Đoković nakon osvajanja Wimbledona otišao na odmor, nisam veliki optimista da ću igrati US Open. Premijer Liga BiH Feđa Dudić, trener Sarajeva, pokazali smo ozbiljnost. Liga prvaka Sergej Akirović, šef stručnog štaba Zrinskog, moramo biti hrabriji. Danas poklon prilog Automarket. Današnje printano izdanje čitajte i na digitalnoj platformi na ovom linku https://avaz.press/reader.com/. Sveštenik Nenad Ilić objavio naučno-fantastični roman, nadam se da će i čitaocima biti zanimljivo ono što sam otkrio čeprkajući po budućnosti. Blic vesti. 12. jul, 1 sat. Sveštenik Nenad Ilić prvi put se predstavlja kao pisac naučne fantastike romanom Iskaj, saopštila je danas izdavačka kuća Laguna. Ilić je Iskaj opisao kao futuristički ljubavni roman sa elementima trilera i erotike, koji se bavi i važnim duhovnim temama. Napisao sam knjigu kakve volim da čitam. Zanimljiva priča, ali koja nudi i teme za razmišljanje. Nadam se da će i čitaocima biti zanimljivo ono što sam otkrio čepkajući po budućnosti, rekao je otac Ilić. U romanu amsterdamski stručnjak za marketing Din, poreklom Srbin, izolovan od realnosti fizičkog sveta, dobija od korporacije u kojoj radi Iskaj zadatak da napravi kampanju za umirenje široke publike zbog širenja epidemije gašenja ja oblaka, saopštila je Laguna. Ilić je naveo da mu se kao i mnogima na početku pandemije korone učinilo da se zatekao u naučno-fantastičnom filmu i da se ubrzavaju procesi koji su postojali i ranije. Pošto trenutno kao sveštenik Srpske pravoslavne crkve službuje u Holandiji, koja je tehnološki i socijalno bliža od Srbije skiciranoj budućnosti sveta, Ilić nije mogao da odoli da ne zaviri malo dalje u budućnost. Iskaj je roman o potrazi za ljubavlju i besmrtnošću. Nekada su te dve potrage bile čvršće povezane, a sada se pokušava sa njihovim razdvajanjem. Tehnika i nauka pokušavaju i jednu i drugu da obuhvate. Naravno da tako dolazi do problema, naveo je Ilić. Đukanović, pad vlade bi mogao da uspori put Crne Gore ka EU. Blic, politika. 12. jul, 1 sat. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović izjavio je danas da bi pad aktualne vlade mogao da uspori put zemlje ka Evropskoj uniji, ali je rekao i da se ne može tolerisati njen rad kojim zanemaruje nacionalne interese države. On je poručio da bi do rešenja moglo da se dodije razgovorom s drugim parlamentarnim strankama, prenosi CDM.
Reakcija na odluku DPS-a da uskrati podršku vladi. Medojević pozvao na parlamentarne izbore u Crnoj Gori, Abazovića nazvao lažovom i prevarantom. DPS, vlada Dritana Abazovića od danas nema našu podršku, moguće da se krenulo u taj scenario. Abazović izašao sa sastanka o temeljnom ugovoru, a evo šta kaže o rušenju vlade Crne Gore. Kada je prethodna vlada izgubila poverenje u parlamentu, bilo mi je prihvatljivo da kao najveća parlamentarna stranka podržimo tu manjinsku vladu uz dogovor da se posveti deblokadi pregovaračkog procesa sa EU kao apsolutnom prioritetu, rekao je Đukanović i dodao da vlada tako i radila u protekla 2,5 mjeseca. Dodao je da se vlada zatim iznenada opredelila da joj prioritet postane potpisivanje ugovora sa SPC, iako je evropska agenda imala potencijal širenja fronta građanske i proevropske politike. S druge strane je ideja koja seže u potpuno kontroverzna pitanja naše istorije i dodatno produbljuje razlike na crnogorskoj političkoj i društvenoj sceni, naglasio je Đukanović. On je istakao da je premijeru i članovima vlade ukazano da je to loš zaokret i da će pojačati sumnje dela crnogorske javnosti u ispravnost vladine politike, te da su određena rješenja u tom ugovoru u suprotnosti sa istorijskim činjenicima, kao i sa vitalnim državnim interesima. To su razlozi koji su nas opredelili da kao ubedljivo najjača parlamentarna partija uskratimo podršku toj vladi, naglasio je Đukanović. On je rekao i da će se videti na koji način će konkretno biti procesuirana ova inicijativa u parlamentu. Pored toga pokušat ćemo da u dijalogu s drugim parlamentarnim partijama izgradimo potrebni konsenzus u realizaciji obaveza iz Evropske agende, poručio je predsjednik Crne Gore. Čučković, svi smo posvećeni pripremi energenata za zimu. Blic, Beograd. 12. jul, 1 sat. Kada je reč o predstojećoj zimi, treba da se obezbede osnovni energenti. Situacija i u svetu i u Evropi je vrlo kritična što se toga tiče. Treba da obezbedimo dovoljno dizel goriva za javne službe, gradski prevoz, gradsku čistoću, odnošenje komunalnog otpada, izjavio je danas za Tanju gradski menadžer Miroslav Čučković. On je rekao da su svi posvećani kako bi tu stvar pripremili, navodeći da misli i na ogrev za institucije koje nemaju centralno grejanje, za određene škole i vrtiće. Prvo rasterećenje ulaza u grad, novi gradski menadžer, Miroslav Čučković, o planovima i projektima u prestonici. Čučković podneo ostavku na mesto predsjednika opštine Obrenovac, novi se bira 15. jula. Što se tiče novca, u tom procesu će u buduće učestvovati oko 200 ljudi, bit će angažovani načelnici opštinskih budžetskih odeljenja, svi sekretari i njihove financijske službe. Istakao je Čučković i dodao da se nada da će moći da odgovore Ižovima ako se budu dobro čuli i ako se budu složili. Na pitanje šta se promenilo od pre 10 godina kada je bio u izvršnoj vlasti, on je rekao da je ono što je tada bila želja danas postala stvarnost. Mislim na Beograd na vodi, mislim na početak izgradnje metroa, mislim na sve velike kapitalne stvari koje su suštinski pred nama da ih završimo kako bi Beograd postao svetska metropola, naveo je Čučković. Upitan da prokomentariše situaciju u Beogradu nakon nedavnih jakih padavina, rekao je da je posao lokalnog lidera da bude spreman na sve izazove, a posebno kada su u pitanju elementarne nepogode, a to, kaže, jeste bila elementarna nepogoda. Tolika količina kiše koja je u kratkom roku pala je nešto što je napravilo probleme ljudima. Mi smo to imali u 2014. godini i 5 puta i 7 puta više po kvadratnom metru, ali tada je stradala gotovo cela Srbija. Ovo se sada sručilo na manje više nekoliko opština i napravio problem tim stanovnicima, kazao je Čučković. Prema njegovom mišljenju, gradonačelnik je sutradan odreagovao pravovremeno, pre svega naredbom šta treba uraditi u narednim danima da bi se sprečila katastrofa od potopa koji je trebalo da bude u petak i subotu. Pre svega mislim na mašinsko čišćenje svih odliva koji se i generalno čiste, to naša čistoća, naše zelenilo radi, u tim nekim najavama koje postoje od strane RHMZ predviđene količine su takve da ih treba dodatno obezbediti, dodao je Čučković. On je istakao da mu se pre svega dopada način rada gde je suštinski vraćena institucija gradonačelnika na mesto koje mu pripada. Važno je da on daje zadatke i meni i svima ostalima, pomoćnicima, sekretarima i direktorima, mislim da je jako važno da u tom timu zadatke koje dobijem brzo isporučujem građanima, pre svega se tiču koordinacije sa republičkom vladom za velike infrastrukturne projekte koji se dešavaju na našoj teritoriji, kazao je Čučković.
Prema njegovim rečima, ulaz u Beograd iz pravca Čaška je nešto što je značajno za stanovnike Beograda i svih ostalih delova Srbije. Mislim da postepeno moramo da vratimo svest građana Beograda da je naš grad jedinstven i da sve ono što se radi i ono što se radi na Novom Beogradu ima koristi za sve ostale, naglasio je. Čučković je naveo da i ljudi iz centra grada sa Starog grada, sa Vračara i iz Zemuna i drugih delova kreću put Miloša Velikog ili na more ili u Crnu Goru ili u Republiku Srpsku, na Zlatibor i da je to stvar koja koristi svima, kao što koristi stanovništvu koje živi na toj lokaciji da se lakše i brže vraćaju i dolaze sa posla. Ugodan život u Beogradu znači da ne provodite sate i sate u kolima već da se posvetite svojim najmilijima, zaključio je.